Silvio Božić je jedan i od 50 učenika građevinskog geodetske škole Tuzla koji se školuje za zanimanje izolatir ovojnice objekta. Prvi je razred, a krenuo je stopama brata koji je već završna godina ovog smjera i koji mu je prenio iskustva iz ove škole. Pa, to je sada zanimanje jako popularno jer, jer kada završite imate obezbjeđen posao, diplomu iz Polibau škole iz Švicarske i volim taj posao, pronašao sam se u njemu, nastavni plan program jako dobar. 18 učenika Građevinsko geodecke škole Tuzla sa završetkom ove školske godine dobit će zvanje rovojnice objekta, što je novo zanimanje u našoj zemlji. Prije dvije i po godine zbog zainteresovanosti i potrebi na tržištu rada, ova obrazovna ustanova uvela je taj smjer. Prilagodili su nastavni plan i program, te uz podršku švicarske poliba u škole i vlade ove države osigurali učenicima praktičnu nastavu. U našim radioncama su moderni modeli na kojima učenici rade sa savremenim materijalima, a časove, pored naših stalno uposlenih profesora, nastavnika praktične nastave, drže i profesori iz Polibau škole Švicarske koji tri do četiri, pa nekad i pet puta u toku godine dođu i budu po tri do pet dana. Nema dobrog majstora bez... Dobrije praktične nastave u školi i posjeti gradilištima, a nikako jedno ili drugo. Najveći dio svog vremena učenici provodi na praktičnom obrazovanju u ovoj radionici, koja je uređena zahvaljujući vladi Švicarske, odnosno projektu kojim je osigurano opremanje i nabavka potrebnih alata. Kako navodi profesorica Karahođić, učenici rado provodi vrijeme ovdje, što je i bitnije od teorijskog obrazovanja. Na ovaj način, poslije završeni praktični nastavi tokom školovanja, učenici su spremni za tržište rada. Za današnje firme i za današnju školu, jako, stručnu školu, jako je važno da se praktična nastava realizuje što kvalitetnije kako bi kadar koji izlazi iz školi bio što sposobniji i što kvalitetniji za rad na tržištu. Pored švicarske vlade, opremanje radionice u kojoj se obavlja praktična nastava pomogli su i privrednici iz ovog kantona, koji se mogu nadati da će ovi učenici ostati u Bosni i Hercegovini i svoje stečeno praktično znanje primjenjivati upravo u njihovim firmama. Rezultati dosadašnjeg školovanja i praktične nastave prezentovani su u ovoj školi u okviru okruglog stola kvalitetno obrazovanje i put do zaposlenja, koje su prisustvovali predstavnici obrazovnih ustanova i institucija, nevladinih organizacija i privrednici koji bi mogli zapošljavati ovaj kadar.